Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je zahvalan CNN-u i Frankfurter Allgemeine Zeitungu na tome što ga, kako je naveo, promovišu gotovo svakodnevno i dodao da je za njega mnogo važnije to što se vrše opravke puta u mestu Ćetanje u opštini Priboj. Ukupna dužina puta je 1,5 metara, a širina 3 metra. On je istakao da je od političkih pritisaka mnogo važnije da se ispuni obećanje dato Bošnjacima i Srbima u selima Ćetanje, Kalafati i Bare. Ministar unutrašnje i spoljašnje trgovine Tomislav Momirović izjavio je da će Srbija uspeti do kraja godine potpuno da stabilizuje inflaciju i dovede je do nivoa od 8%. Iako već nekoliko meseci govorim da postoji pad cena određenih proizvoda u julu i statistika po prvi put beleži trend pada cena određenih grupa proizvoda, pre svega hrane i povrća. Mi u julu u odnosu na jun imamo trend pada cena povrća od 10%, rekao je Momirović u objavi na svom Instagram profilu. Kako je naveo, Srbija se i dalje bori sa visokom inflacijom, kao i sve zemlje istočne Evrope. Potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je da prijava za jednokratnu pomoć od 10.000 dinara počinje u nedelju i traje do 20. septembra na adresi idp.trezor.gov.rs, nakon čega će novac biti isplaćen. Podnosilac prijave, odnosno majka, unosiće broj lične karte i svoj matični broj, kao i naziv banke u kojoj želi da joj bude uplaćen novac. Ova pomoć može se dobiti za svako dete koje je državljanin Republike Srbije, a koje je rođeno 21. novembra 2006. godine ili nakon tog datuma. Saobraćajna policija u buduće će imati kamere na uniformama. Naime, kako je najavljeno iz MUP-a, danas je ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill prisustvovali su u Palati Srbija u Beogradu primopredaji 60 kamera za uniforme policijskih službenika Uprave saobraćajne policije. Kontrola poljoprivrednih gazdinstava koji su se prijavili za subvencije kroz e-agrar počeće sutra, najavila je ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković. Ona je Tanjugu kazala da su podaci koji su do sada stigli pokazali da je bilo mnogo više zloupotreba nego što se očekivalo. Prema njenim rečima, država je sada po prvi put u mogućnosti da proveri podatke koje je pojedinac dao kada se registrovao u registar poljoprivrednih gazdinstava. Ona je naglasila i da se za poljoprivredu izdvaja veliki iznos u budžetu i tu zato mora da postoji kontrola kako bi se ta sredstva koristila adekvatno. U toku je rekonstrukcija puta između Starih Banovaca i Belegiša, kao i kroz samo mesto Belegiš. Iz tog razloga dolazi do povremene obustave saobraćaja, a nadležni apeluju da se koriste alternativni putni pravci dok su radovi u toku. Svi zainteresovani da budu popisivači na predstojećem popisu poljoprivrede za tu poziciju mogu od danas da se prijave. Takođe, oglas će biti objavljen i na sajtu popispoljoprivrede.stat.gov.rs. Poziv je otvoren do 21. avgusta, a kandidati treba da popune elektronsku prijavu. Podrazumeva se znanje rada na računaru i mogućnost pristupa internetu tokom perioda angažovanja. Planirano je da je u popisu poljoprivrede 2023. učestvuje oko 3000 popisivača, 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora. Inače, popis poljoprivrede biće od 1. oktobra do 15. decembra ove godine, a prvi rezultati očekuju se najkasnije do 31. januara 2024. godine. Nakon dva olujna nevremena, prema sadašnjim procenama, oštećeno je više od 15.000 hektara hrastovog drveća, izjavio je danas za Tanjug direktor javnog preduzeća Vojvodina šume Ronald Kokaj. Prema njegovim rečima, šume su potpuno uništene u Begiću i Bačkoj Palanci, a šteta je velika i u drugim opštinama u Južno-Bačkom i Sremskom okrugu. Za obnovu šumskog kompleksa će, prema rečima direktora, biti potrebne 3 do 4 godine, a precizan finansijski plan u ovom trenutku nije moguće utvrditi.
Do kraja meseca bi trebalo da bude završena rekonstrukcija krova na starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi. U pitanju je kapitalna investicija za koju je sredstva obezbedila Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave, a sve se radi u cilju zaštite zgrade koja je od istorijskog značaja jer veliki problem predstavlja vlaga. Prema oceni građevinskih stručnjaka trebalo je početi od krova. Radi se skidanje starog crepa, stavlja se zaštitna folija, okivaju se rogovi, stavljaju letve i pokriva se sa novim crepovima, objasnio je Mihal Gireg, predsednik crkvene opštine, vrednost ukupne investicije koju finansira Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave iznosi 60.000 evra. Nakon krova, koji bi trebalo da bude završen do kraja meseca, ostaće sredstva i za unutrašnje sređivanje prostorija, prvenstveno odlaživanje zidova i poda. Zgrada poznata kao Hurbanovski parohijski dom koja datira iz 1894. godine predstavlja svoj vrstan simbol mesta. Pored toga što je u njoj smešten centralni arhiv Slovačke evangeličke crkve u Srbiji sa obimnom dokumentacijom, bibliotekom i mnogim vrednim stvarima iz istorije Stare Pazove, u njoj se organizuju različiti kulturni i humanitarni događaji koje posećuju svi stanovnici Staropazovačke opštine. Završni ispit u avgustovskom roku za učenike 8. razreda koji nisu polagali u junskom roku biće realizovan 16., 17. i 18. avgusta, saopštilo je danas Ministarstvo prosvete. Konačni rezultati završnog ispita će biti poznati 21. avgusta, dok se upis učenika u srednje škole u trećem upisnom krugu obavlja neposredno u školi u četvrtak i petak 24. i 25. avgusta. U saopštenju se kaže da završni ispit u avgustovskom roku polažu samo oni učenici 8. razreda koji iz različitih objektivnih razloga nisu polagali u junskom roku. U 9 osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova 8. razred je pohađalo 634 učenika, od kojih samo dva nisu položila završni ispit u junu. Na završni ispit naredna tri dana izlaze samo dva đaka, jedan u osnovnoj školi Nikola Tesla iz Novih Banovaca i jedan u osnovnoj školi Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Mastersa u Cincinnatiju, pošto je sinoć savladao Argentinca Francisca Černudola 6-3, 6-4. Meč je dva puta prekidan zbog kiše, a pravi pljusak usledio je na 5-4 za Lajovića u drugom setu i 40 ništa na tri meč lopte. Lajović je u glavni žreb stigao kroz kvalifikacije, a u narednoj rundi igraće protiv Italijana Janika Sinera, koji je u Cincinnati stigao kao šampion Toronta. U glavnom žrebu su i Novak Đoković i Miomir Kecmanović. Vreme sutra promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom na severu i u planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 20, najviša dnevna sutra do 31 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.